Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Poslanici Srpske napredne stranke podržali su danas predlog predsednika Srbije Aleksandra Vučića da nova premijerka bude Ana Brnabić. Prema rečima funkcionerke SNS-a Marije Obradović, iako je bilo različitih stavova u dijalogu Vučića i poslanika te stranke, svih 100 poslanika koliko je prisustvovalo sastanku jednoglasno je podržalo njegov predlog. Ona je rekla da će 102 poslanika SNS-a koliko ih ima u skupštini glasati za Anu Brnabić i vladu Srbije, a da oni žele da do četvrtka utvrde da li će 128 poslanika sa njihove liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje podržati taj predlog. Ministarka bez portfelja zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović kaže da sutrašnjim otvaranjem još dva poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom Srbija šalje poruku da je stabilna zemlja koja sprovodi reforme u raznim oblastima. Ona je naglasila da se otvaraju dva vrlo važna poglavlja, poglavlje 7 koje se tiče intelektualne svojine i poglavlje 29 koje se tiče carinske unije. Potpredsednik pokrajinske vlade Mihal Njilaš primio je danas delegaciju iz Černjivecke oblasti u Ukrajini koju je predvodio zamenik predsednika oblastne državne administracije Igor Bogatirec. Potpredsednik Njilaš je naglasio da u duhu tradicionalno dobrih odnosa Srbije i Ukrajine koje dodatno učvršćuju veze koje grade pripadnici ukrajinske nacionalne zajednice koji žive i rade u Vojvodini i Srbiji, imamo razvijenu kulturnu saradnju i stabilnu osnovu na planu ostvarivanja zaštite prava ukrajinske nacionalne manjine koja je predviđena zakonodavstvom Srbije. Njilaš je ukazao da o tome govori i podrška koju pokrajinska vlada izdvaja za funkcionisanje nacionalnih saveta nacionalnih manjina u našoj pokrajini, koja je u ovoj godini za Nacionalni savet ukrajinske nacionalne manjine opredelila preko 1,8 miliona dinara. Zamenik predsednika Černjivecke oblasti državne administracije Igor Bogatirec, koji u Srbiji upravo boravi povodom manifestacije posvećene promovisanju ukrajinske kulture, izneo je posebno interesovanje za ostvarivanje svestranije saradnje ove ukrajinske oblasti sa našom pokrajinom. Kako je rekao, pored ostvarivanja kulturne saradnje, postoje brojni interesi za jačanje privrednog povezivanja i intenzivnije poslovne saradnje. U nastavku i lokalne teme. Za sutra je sazvana druga sednica Saveta mesne zajednice Stara Pazova u novom sazivu. Na dnevnom redu će biti razmatranje i donošenje odluke o usvajanju rebalansu finansijskog plana mesne zajednice za ovu godinu i odluke o izmeni o priznanjima i nagradama. Sednica će biti održana u prostorijama Sokolskog doma od 20 sati. Rotary klub Stara Pazova obeležio 8. godinu postojanja u Vili Atina u Staroj Pazovi, koja je rezultirala osnivanjem Interkantri komiteta između Slovačke republike i Republike Srbije, zahvaljujući dobroj saradnji Staropazovačkog Rotary pokreta i Slovačkog Rotary kluba Košice Klasik. U okviru obeležavanja godišnjice, koji su prisustvovali i dolazeći guverneri, potpisane je i aneks povelja o bratimljenju između Rotary pokreta u Staroj Pazovi i Košicama. Kako je običaj u Rotary klubovima da se predsednici rotiraju, godišnjica je bila prilika da se dužnost predsednika Rotary kluba u Staroj Pazovi preda novo izabranom predsedniku Aleksandru Dehu. Odlazeći predsednik Nikola Gašparović, koji je u klubu skoro od samog osnivanja, zadovoljan je prošlogodišnjim učinkom i ističe da su među članovima svi rotarijanci isti. Rotary klub je osnovan u aprilu 2009. godine, a od 2014. su jedan od retkih klubova koji se može pohvaliti činjenicom da imaju sopstvene prostorije. Klub se ističe po multinacionalnosti, multikonfesionalnosti i multiprofesionalnosti s obzirom da ga čine poljoprivrednici, zanatlije, pravnici, lekari, umetnici, univerzitetski profesori i drugi. Od četvrtka 22. juna na kompleksu Pazovačkih bazena počinje kupališna sezona. Prethodna tri meseca intenzivno se radilo na sanaciji i uređenju i bazeni su spremni za kupače. Kapacitet bazena je 1250 kupača, izjavio je Željko Mirković, rukovodilac sektora bazeni, a radno vreme od 10 do 19 časova. Podsećamo, upravljanje i održavanje bazena, investiciono i higijensko-sanitarno, Skupština opštine Stara Pazova je od ove godine poverila javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. U Staroj Pazovi juče je bio pravi muzički maraton, kako je naglasio Ljubinko Lazić, osnivač muzičke škole u Vojki, čiji su učenici javnim časom u holu pozorišta završili ovu školsku godinu. U programu je nastupilo 30 učenika, a zatim je usledio 8. koncert ciklusa klasične muzike. Bilo je to veče kontrabasa, kada se na najvećem gudačkom instrumentu predstavila Aleksandra Trifunović, studentkinja 3. godine muzičke akademije u Nišu u klasi profesora Lazića. Aleksandra je studentkinja godine, a svirala je u pratnji Nikole Đokića. Od septembra je u najavi novi ciklus kamerne muzike. Sutra toplo i sunčano vreme, minimalno 18, maksimalno dnevno i do 31 stepen. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Mi vam preporučujemo da ostanete i dalje uz naš program. Prijatno!